Do kraja avgusta Gradska Toplana će potpisati ugovor sa dobavljačem za isporuku komprimovanog gasa. Direktor ovog javnog preduzeća Bratislav Čirić za sada ne očekuje povećanje cene energenta, a samim tim i računa za grejanje pred sam kraj sezone očekivala su se poskupljenja, pratimo situaciju na tržištu i nadamo se da neće biti nekog značajnijeg poskupljenja da bi mi morali da, da menjamo cene preko naš, prema našim korisnicima. Mi ćemo svakako uraditi sve da, cene koje su sada aktuelne prema i prema stambenom prostoru i prema poslovnom prostoru, zadržimo na ovom nivou. Uh, uradit ćemo sve što bude trebalo, ospnjivaćemo i troškove i ja mislim da ćemo uspjeti da ih održimo na ovom nivou. Skada sistem koji je postavljen u gradskoj toplani prene nekoliko godina nije u funkciji. Od nove gredne sezone biće će povezano oko 40 podstanica u ovaj sistem, čime se daljinski upravlja sistemom grejanja. Ovaj ispitivaćem tržišta doći ćemo do toga da vidimo još koliko podstanica koje nikad nisu bile u skada sistemu mogu da se priključe na taj skada sistem i da ovu grejnu sezonu počnemo bar sa nekih 40-50 podstanica u skada sistemu, što će znatno poboljšati i kvalitet naših usluga, a, Imaćemo ćemo uvid u vidu svakom trenutku i u potrošnju na tim podstanicama, pokrivenicama, moći ćemo da regulišemo i krive grejanja i intenzitet grejanja, tako da to je jedna dobra stvar i ja se nadam da ćemo za ovu grejnu sezonu imati ovaj, dobar deo postanica pokrivenih uska sistema. Ugradnja kalorimetara i delitelja toplote utiče na iznos računa za grejanje. Ta priča idu u dva pravca, imamo ove nove zgrade koje po našim uslovima koje izdajemo investitorima su u obavezi da, da sada imaju ovu kompletnu savremenu opremu za, za sistem daljinskog grejanja, da svaka zgrada ima svoju podstanicu, da imaju centralni kalorimetar, da svaki stan ima svoj individualni kalorimetar kako bi mogli da utiču na, na potrošnju toplotne energije u toku zime. Svi investitori naravno to poštuju, a drugi deo priče su one stare zgrade grade gde nema mogućnost ugradnje kalorimetara, a, gde a, mi aktivno vršimo promociju da ljudi ugrade te tamo gde je moguće individualne kalorimetre, tamo gde nije postoji prelazno rješenje, a to je a, delitelj toplote. Prema Čirićevim rečima, kao i u većini javnih preduzeća, i u toplani postoje određeni kadrovski problemi. Pjerotskoj toplani nedostaju kadrovi iz mašinske struke, istakao je Čirić.